بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Braćo, svako od vas koji je ili čitao Kur'an ili pamti iz Kur'ana, naći će da Allah subhanahu wa ta'ala je primao dove vjerovjesnika i poslanika. Nećete naći da Allah subhanahu wa ta'ala nije nekome od poslanika ili vjerovjesnika njegovu dovu odbio. Također u prvim generacijama muslimana među ashabima ili tabi'inima i onima koji su došli nakon toga, bilo je onih ili narod je bio takav na menheđu poslanika i vjerovjesnika, tako kada bi padali u teške situacije, oni bi Allaha Đelešanuhu molili za otklonjenje teške situacije, pa bi Allah subhanahu wa ta'ala se njima odazvao. Zatim su došli vijekovi ili godine kada subhanahu wa ta'ala je ovaj umet stavio na velika iskušenja, pa su ljudi dovili i molili, a Allah subhanahu wa ta'ala nije primao njihove dove. A zatim je došlo vrijeme u kojem mi danas živimo, gdje većina braća muslimana na dunjaluku traži spas u svemu onome mimo dove Allahu subhanahu wa ta'ala. A i oni koji dove Allahu subhanahu wa ta'ala najčešće dove također ne budu primljene. Pa se često postavi pitanje zbog čega Allah subhanahu wa ta'ala ne prima dove bar vjernika. Kada pogledate kur'ansku stilistiku ili kako Allah subhanahu wa ta'ala kroz ajete opisuje ono što je bilo dato poslanicima, naćete velika čuda. Pa zato kaže Allah subhanahu wa ta'ala za Isu alaihi salam, kaže ubri'u al-ekmehe wal-ebrasa va uhjil meute bi izni Allahi. Kaže Isa alaihi salam, ja ću, kaže, izliječiti onoga koji je rođen nijem, gluh ili nijem, ne može govoriti, ne može, rođen tako. I onaj koji je el ebros, jeste onaj koji, braćo, ima gubavost na svojoj koži, a to je jedna velika pošasna bolest. A zatim kaže vrhunac svega toga, v uhjil meuta bi izni lahi, ja ću mrtve da oživim. Bi izni lahi, uz Allahovu dozvolu. I sve to što činim jeste šta? Sa njegovim dopuštenjem. Odnosno, hoće da se kaže, ovo sve što budem radio jeste zbog moga stanja sa mojim gospodarom i njegove posebne dobrote i milosti prema meni. Wa unebbi'ukum bima ta'kuluna, ja ću vas, kaže, obavijestiti o onome što vi jedete i onome što vi skladištite, fi bujutikum, u vašim kućama. Znači, ne samo sve to, nego što god budete pojeli, ja ću vas obavijestiti šta ste jeli. I obavijestit ću vas o tome šta vi skladištite od namirnica i šta imate novca, zlata i srebra u svojim kućama, u jastucima i pod tepisima. Zato kaže dole, bojte se, ili fattakullaha wa ati'un, dole ispod kaže, zato vi
Budite od onih koji će, kaže, izvršavati ono što Allah naređuje, va'ti'un, i mene slijedite. Inna Allahe rabbi wa rabbukum fa'budu. Hada siratun mustaqim. Kaže o njima, opisujući stanje, znači ovo što sve se to postiglo jeste zbog toga i toga. Allah je moj i vaš gospodar. Znači ja nisam sin Božji, kako drugi kažu. Inna Allahe rabbi, zaista je, kaže, Allah moj gospodar. Nemam ja ništa sa upravljanjem, opskrbom i ostalim stvarima. I ono što činim da mogu izliječiti jeste bi iznillahi, uz njegovo dopuštenje. Fa'budu, i njemu, kaže, ibadet činite. A gore kaže, između ostaloga, izvršavajte što vam Allah dželešanu naređuje, wa ati'un, meni se pokoravajte onome što budete kad me upitate, što vam naredim i savjetujem i tako dalje. I ovo je spas kod svakog vjerovjesnika i poslanika koji je bio poslat svome narodu. Oni koji su bili poslušni uspjeli su, i oni koji su odbili, oni su propali. فَلَمَّا حَسَّ عِيْسَ مِنْهُمْ الْكُفْرَ قَالَ مَنْ أَنْصَارِ إِلَى اللَّهِ. Pa kad je Isa vidio da oni neće iman, hoće kufr, rekao je, ima li neko od vas ko će pomoći Allaha Đelešanu? قَالَ الْحَوَارِيُّونَ نَحْنُ أَنْصَارُ اللَّهِ. Pa je samo jedan mali broj ljudi, njegovih bliskih, rekli, mi smo Allahovi pomoćnici, mali broj. Kad vi pogledate u siru Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, braćo, mali broj se je odazvao onome sa čim je on došao. I kada pogledate brojnost muslimana nakon njegovog preseljenja, nisu to bilo pitanje milioni. Nego, kako kaže, među ostaloga, istoričari, kako kažu stručnjaci u hadijskoj nauci, broj ashaba nakon preseljenja Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam je bio nešto više od 120, jedni kažu 124.000 muslimana koji se smatrali ashabima, od muškaraca, od žena, od staraca, od bolesnih, od nejakih. Nije to veliki broj. Allah subhanahu wa ta'ala također, braćo, na mnogim mjestima drugim opisuje, pa kaže, između ostalo, kao u primjeru, Zekerija, alaihi salam. Hunalike da'a Zekerija rabbe. Kale rabbi hebe li min ledunke zurrijeten tajjibe. Kaže, nakon što je Zekerija, koji se brinuo o Merijem, vidio šta on daje njoj, s čim je obskrbljuje, bi gajri hisabi, bez ikakoga njenoga truda, on je Allahu Đelešanuhu iskreno molio i rekao, gospodaru moj, pokloni meni od tebe da imam, kaže, zurrijeten tajjibe. Pazite, dobio je da ima porodicu koja nije svakakva. Porod koji će doći nakon njega. Nije dobio, gospodar, daj mi sina pa kakav god bude. Ja, braćo, znam za primjere u mojoj porodici, u našoj rodbini. Maločani to dobro znaju možda, a ja vam mogu spomenuti čovjeka danas koji je taj. Moja tetka imala bi kada žensku djecu, nikako muško dijete, pa je dovila dijete muško bude preseli, muško bude preseli. Pa je rekla, Allahu daj mi da ima muško, pa Marka ga samo u krevetu gledala. Žele da ima muško dijete. A vidite kako je Zekerija a.s. dobio zurrijeten tajjibe. Daj da imam porod koji će biti, šta, prefinjen, pokoran, tebi, častan.
Ona je rekla šta? Makar ga, kaže, samo gledala. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala dao da je se rodilo muško dijete, sakato da mi Allah oprosti. Tu su bile operacije i operacije, ali hvala Allahu Đelešanu, taj čovjek je danas pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala. I slobodno me pitajte o tom, ja ću vam reći ko je. Poznat čovjek. Helem Neysem, znam za jednog od šejhova koji je govorio nama, kaže, kad god mi je supruga bila, kaže, nosjeća li je trudna, dovio sam, kaže, Allahu Đelešanuhu, da mi da, ako će biti pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala, neka ugleda svijet. A ako će, kaže, biti nepokoran, neka ne ugleda svijet. Pa sam, kaže, bio počašćen onima koji su došli na svijet, a i onima, kaže, koji nisu došli na svijet. Kad god je bila, kaže, trudna ili nosjeća, ja sam dovio Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu moj, ako će biti pokoran ovaj rob tebi koji je u stomaku moje supruge, obradar me s njim, podaj da dođe na svijet. A ako će biti nepokoran, ne daj mu da dođe na svijet. Da tebi čini nepokornost na dunjaluku, fesad na zemlji, da bude od onih koji će činiti kufr, sačuvaj iskušenja mene i moju suprugu sa njim. Pa je bilo slučajeva da nije došao na svijet. Inneke semi'u du'a. Kaže, a ti si zaista onaj koji dovu od svoga roba zaista čuješ. Fenadethu l-melaiketu wa huwa qa'imu yusalli fil mihrabi. Mihrabi. Kaže, fenadethu l-melaike. Kaže, ovdje dolazi fa'u, takozvani fa'u ta'qib, odnosno odma, kažu islamski učenjaci, nije završio sa namazom, jer je dovio mu namazu. Nije završio sa namazom. Fenadethu l-melaike, dolaze meleki i obeveštavaju ga da će mu Allah Đelešanu pokloniti sina. Enna Allaha yubashiruke bi Yahya. Zaista će te, kaže, Allah Đelešanu obeveseliti radosnom viješću muškom dijetu koji će se zvati Yahya. Musaddiqan bi kelimeti min Allahi wa sejidan wa hasura mine salihin. Koji će, kaže, biti od onih koji će čvrsto vjerovati u Allahovu Đelešanu riječ. Min Allahi. Wa sejidan, koji će biti, kaže, prvak među ljudima. Neće biti poput njega niko. Wa hasurani, koji se neće nikad oženiti, potrebe za ženom nema. Mine salihin, i bit će od onih koji su dobri. Va nabije mine salih, i bit će od vjerovjesnika i od onih koji su šta? Koji su dobri. On je tražio samo durijeten tajibe, tražio je samo šta? Porod koji će pokoran Allahu Đelešanu da bude, a subhanahu wa ta'ala daj mu, bit će takav, bit će takav, bit će takav i bit će takav. قال ربي أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. Kaže, gospodaru moj, kako da ja imam dijete? Gulam, momka, muško dijete. Mene je ophrvala starost, ja ne mogu više imati poroda. وامرأتي عاقر, a moja supruga više ne može rađati. Čuda kod Allaha se događaju, čuda. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. Nije tvoje da o tome brigu vodiš, Allah Đelešanuhu radi ono što on hoće. Gledajte, braćo, insan često želi od Allaha Đelešanuhu nešto, pa to nešto bude njemu teško na kraju padalo. Ta isti njegov sin Jahja za vrijeme života njegovog oca Zekerija alejhi selam je bio zaklan. Židovi ga zaklali. Odnosno vlada koji je vladao. Zbog njegove fetve koju on donio da
on se ne može oženiti sa bliskom rodicom. Pa je ona naredila da ga ubiju njegovu, kaže, glavu mi doneste na tastu, na jednom pladnju ili tepsiji. Tako je učinjeno. Često doviš, subhanahu wa ta'ala, da ti da, da ti da, da ti da, kasnije gledaš svojim očima, a ne možeš ništa promijeniti od bola i tuge koji te može pogoditi zbog toga. Zato insan stalno mora Allahu subhanahu wa ta'ala dobiti ono što će biti hajr i dobro za njega i za njegovu, i za njegovu porodicu. Za Merijem kaže, kalet rabbi enna jakunu li veledum, velem jem sesni bešar. Kaže, gospodaru moj, Merijem alihi salatu, ako možemo tako da kažemo, Merijem, kaže ona, jer imate razilaženje kod islamske učenjaka, da li je ona bila od vjerovjesnika ili nije, da li imala tu ona ili nije, većina smatra da nije. Ali kaže ona, gospodaru moj, kako ja, kada su je meleki obavijestili da će roditi dijete, kako da imam ja dijete? Velem jem sesni bašar. Kada mene nije ni jedan muškarac dodirnuo, a kamo li oženio ili kamo li sa mnom odnos imao? Kedalike kale Allahu, odnosno, iza kada emran fa innama jakulu lehu kun fa jakun. Odmah dolazi. Kaže, i kada Allah Đelešanu, to je Allahu Đelešanuhu, lahko. Kada samo odrede da nešto bude, ono mora biti. Vidite, braćo, imate sada وَأَيُّوبَ إِذْ نَادَ رَبَّهُ رَبِّي إِنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ. Vi dobro svi znate da Ejub alejhi selam je bio iskušan sa ogromnom bolešću. I to smo govorili mnogo puta. I kada su svi od njega ruke digli i kada su ga odveli na smetlište Jerusalema gdje je proveo 7 godina, kako bilježi Hakim u Stedreku, sa vjerodostojnim lancem, pozvao je svoga gospodara i rekavši, mene je gospodaru moj pogodila teškoća, tegoba i bolest. Bur, vanta arhamu rahimin. Kaže, a ti si od onih koji su najmilostiviji. قال كذلك الله يخلق ما يشاء اذا قضى امرا فانما يقول له كن فيكون. Prije kad smo vas spominjali, kaže, inma anni massani ad-dur wa anta arhamu rahimin, mene je zaista pogodila bolest, teškoća i tegoba. Pa ste sad ovde, nije rekao pa me izliječi, otkloni ovo od mene, vrati mi moje bogatstvo jer je bio bogat pa je sve propalo, i vrati mi moju porodicu jer su me svi odbacili. Samo je rekao, ente arhamu rahimin, ti si od onih koji su najmilostivi. Fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dur. Pa smo se, kaže, mi njemu odazvali, kaže Allah Đelešanu, opet ovdje dolazi, opet fa, ovaj, fe, steđebene lehu, brzi odziv. I otklonili smo od njega, kaže, što je imao na sebi tih bolesti i tegoba. وَاَتَيْنَاهُ أَهْلَهُ مِثْلَهُمْ مَعْهُمْ. Kaže, pa smo mi, kaže, njemu dali njegovu porodicu ponovo nazad, sve da imaš. Sve što je bilo ko prije, sve se vratilo. Što?
Da bude, kaže, ovo šta puka onima koji će, lil abidin, oni koji su od onih koji su pokorni Allahu Đelešanu. وَذَنُّونِ ذَهَبَ مُغَادِبَ Pa zatim spominje Allah Đelešanu, ذَنُّون jeste onaj kojeg je kit progutao. To je Yunus alaihi salam. I ذَهَبَ مُغَادِبَ Kad je otišao od svoga naroda ljut, njegov narod neće da ga posluša. Misleći, kaže, da ga nećemo sa teškoćama smrtnim. Ovako bih preveo ovdje da nam sad. Vazanne, kada je mislio, naqdira alej, da nećemo, kaže, mi njega iskušati sa takim smrtnim, teškim tegobama. Ovako bi ja to preveo. Zašto? Zato što ovo na arapskom jeziku može se drugačije te viliti u pogrešnome. Jer ovo odmah drugi uzimaju onaj uzrob džehli, šta ja znam ovaj dio ajeta, da ne bi ona išla u to. Pa je ga je progutao kit. Pa je, kaže, povikao fi zulumet u mraku u kojem je bio utrobi kita. Poznata dova? Koja? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kada je vidio u šta je došao i šta ga je pogodilo i šta ga je snašlo, povikao je u tminama u utrobi kita, nema drugog božanstva osim tebe. Subhanek, slavljen, neka si samo ti. Inni kuntu mina zalimin. Ja sam bio od onih koji nepravdu i nasilje samom sebi učinio sa takvim svojim postupkom i mišljenjem koji sam imao. Fastajabna lahum wa najjaynahum min al-gham wa kadhalika nunji al-mu'minin. Kaže, pa smo se njemu odazvali iz onoga stanja u kojem je bio, spasili. I kaže, tako mi spašavamo, pasta. Wa kadhalika nunji al-mu'minin. I mi tako, kaže, spašavamo šta? Vjernike. Ali mi živimo u vremenu kada ovo svojim očima ne vidimo. Jer ummet Muhammeda sallallahu alaihi wasallam ide, braći, u propast. Kaže Allah Jalešan, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ Kaže Allah Jalešan, ima, kaže, ljudi, ovdje zavlazi šira, koji trguju, me ješteri lehmel hadith, muziku i pjesmu. Da bi, kaže, od Allaha ovog Đelešanu puta odvraćali. Kada se vraćate na tefsir, ovaj izraz koji je došao ovdje, šira ili kupovina muzike i pjesme, kaže se, odnosno, daješ da u tome životu prednjači muzika i pjesma. Daješ da to bude prisutno. Da to prednjači kod tebe. Jedni kažu, između ostaloga, u vremenu silaska ovoga ajeta, Arapi, mušrici, su kupovali sebi pjevačice. Kupuje. Bogat. Pjevačica u njegovoj kući. Ona njemu stalno čitav dan pjevuši. Pjeva. I on nju iznamljuje, hoće ona nju, koliko je, 20 maraka, 50 maraka, večeras kod tebe. Je li ima ovo kod nas danas u drugom samo obliku zapakovano? Međutim, drugi kažu da se ovdje radi šta? Da preferiraš da u tvome životu bude takav život. Da bude sve s muzikom i pjesmom. Osunetiš sina, muzika i pjesma. Udaješ čerku, muzika i pjesma. Ženiš sina, muzika i pjesma. Neko malo veselje, muzika i pjesma. Nešto odmah ustao ujutro, muzika i pjesma ti u kući. Televizor tamo ima tamo kanal islamski, ne očeva tamo gdje je muzika i pjesma. Muzika, pjesma, muzika, pjesma. Bilježi Hakim u Sedreku sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, kako Šam kaže on, i kako kaže i Zehebi u Telhisu,
od Abdullaha ibn Mas'uda, kada je citirao ovaj ajet, kaže između ostaloga, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ, kaže الْغِنَاءُ وَاللَّهِ هُوَ الْغِنَاءُ وَاللَّهِ. Ovako je došlo. Zaista je, kaže, to pjevanje. Braćo, da se razumijemo, الْغِنَاءُ je jedno, pjevanje je jedno, a sviranje u arapskom jeziku je drugo. Ovdje je došlo šta? Samo pjevanje. Razumno. Bilježi imam Buhari u Edebul Mufred, to djelo je prevedeno na bosanskom jeziku između ostalog, od Ibn Abbas radijallahu anhu, kada je proučio ovaj ajet, šta je rekao? To je, kaže, lgine, pjevanje, i kaže sve što liči, kaže tome. Braćo moja draga, mi ne znate možda, neki znaju. U arapskom svijetu danas, mi gledamo, kaže, s arapski svijet je šta, kolijevka islama. Nisu periferne zemlje koje ne govore arapskim jezikom. Jer te zemlje ne mogu očuvati islam. Ne može se islam očuvati osim kroz arapski jezik. I onda kad gledamo, gledamo stanja arapskih zemalja, naroda i svijeta, u kakvom su stanju. Današnji muslimani u arapskom svijetu jesu šta? U pjesmi i muzici. Jesam u pravu? Muzika i pjesma, braćo, samo. Praktikovanje Allahove vjere blijedi. Ja sam vam govorio, ako se sjećate, na prethodnom od nekih predavanja, da je rađena anketa u arapskim zemljama koliko ljudi neće vjere. Pa je Tunis bio sa najvećim procentom koji je bio iznad 30%. 99% muslimana živi u Tunisu, ako se može tako reći. Preko 30% njih se je izjasnilo da neće sa vjerom da imaju išta. Jer u redu, ko je pratio politiku u zadnjih, ove prošle sedmice, bio je kod njih istiftah, kako se to kaže ovdje kod nas, referendum, jazakallahu hajra, referendum za novi ustav. Mijenjaju ustav. Što mijenjaju ustav? Jer je u onome bivšem ustavu bilo, znači šta? Vjera. Islam je vjera stanovnika Tunisa. Taj član sada šta? Je izbačen. I oni koji su izišli na glasanje, svi su glasali gotovo za taj ustav. I sad imate ustav u Tunisu, nema vjere. Narod bez vjere. Ne možeš reći da je islam vjera stanovnika Tunisa. Ne ima toga više. Kaže Allah Đelešanu, a fa min hadha l-hadithi ta'đebun? Zar se kaže, čudite, kaže, ovome govoru Kur'anu. Va tad hakune, vala tebukun. I vi se toliko smijete, i nećete da plačete. Kur'an, koga ne rasplače, šta te može rasplakati? Šta te može rasplakati? Wa antum, kaže zatim, e ovdje sad dolazi izraz kojeg ne možete nikada razumjeti. Wa antum samidun. Samidun, ja mogu slobodno da kažem da 90% Arapa ne znaju šta znači ventum samidun. 90% Arapa. Šta znači ova riječ? Ibn Abbas radijallahu anhu, kada je između ostaloga citirao ovaj ajet, kaže samidun, kaže znači između ostaloga šta? Elgina, pjesma. Kaže na jeziku Himjera. Himjer jeste jedno pleme, arapsko, koje je često, kada dolaze nejasne riječi u Kur'anu, vraća se na njihov jezik, da se protumači. Pa se kaže između ostalog, pa je on dole naveo, ovo navodi između ostalog, Bejheqi u Sunenul Kubra, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, a sa kraćim lancem prenosilaca, navode ga El Bazar u svome Musnedu.
Doćim Bejheki sa dužim lancem, pa još ima pojašnjenje, kaže ovo na jeziku Himjer. Zatim kaže, oni su govorili ismedi lena, ismidi lena. Govorili su robinji. Gdje nam kaže pjevaj? Kaže tagani lena, odnosno pjevaj nam. Pjesma, braću. Pjesma i razanoda. Ventum samidun. Imate sada, kada Allah Đelešanu opisuje između ostaloga opise vjernika, kakvi su između ostalog veledine la ješhedune zura. Kaže, to su oni la ješhedune zur. Odnosno, imate sada dva govora kod islamskih učenjaka, kaže, koji neće lažno svjedočiti. Vjernik neće lažno svjedočiti. Vidio sam to i to. Dođe moment kad treba kadija da presudi, nisam ja vidio to i to. Ili vidio sam nešto drugo. Vjernik ne svjedoči lažno, braću. Walladina la yashhaduna zur. Oni kaže koji ne svjedoče lažno. Muhammed ibn Hanefije, između ostalog kako navodi ibn Abi Hatim u svome tefsiru, ovo je između ostaloga protumačio kao yashhaduna, walladina la yashhaduna zur, kaže između ostaloga koji ne bave se muzikom i pjevanjem. Pjesma ih ne zanima. Međutim, ovaj lanas prenosilaca je slab. Zatim kaže Ibn Abi Hatim dole u svome tefsiru i ovaj kaže govor ili stav također i krime. Wallahu, wallahu a'lam. Bilježi, braćo, Ibn Abi Shaybu u svome Musanifu od Huzejfe radijallahu anhu da je rekao je'ti ale nasi zemanun. Doći će, kaže, ljudima vrijeme. Vrijeme, braćo, teško vrijeme. Kada će pogoditi taj narod i umet naš, muslimanski, teškoće i tako be. Kaže, la jenđu fihim ehad. Niko, kaže, među njima se spasiti neće. Illa men jed'u bi du'ai ke du'ai l'ghariqi. Osim, kaže, onaj koji će tako da predano dovi poput onoga koji se utaplja u vodi da se spasi. Vrijeme kada neće se spasiti niko od ovoga umeta, braćo, osim, kaže, onaj koji bude tako dovio, iskreno, pokorno, kao, kaže, kada dovi onaj koji se utaplja u vodi, nema mu spasa. Takav čovjek je iskren. Traži sebi spasa i kaže, ja, Rabbi, nikad više neću raditi što sam radio, samo me spasi ovaj puta. Kedu'a il ghariqi, kao, kaže, kada dovi onaj koji se utaplja. Naravno, pa se sad, braćo, niko nisam našao da je ovaj lanas prenosila se između ostalog analizirao. Ali on potpuno vjerodostojan. Nisam našao, iako sam istraživao, ja sam spominjao ovaj rivajet nekada prije, možda vama, nisam nikad našao da je neko analizirao ovaj lanas prenosilaca. Potpuno vjerodostojan. Bilježi ima Muslim u svome sahihu, od Ebu Hureyre radijallahu anhu da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao juhannasu inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib, kaže, wa amara al mu'minina bima amara bihi al mursalin, kaže, zaista je Allah tayyib, savršen, prefinjenih svojstava, nema nikakve, znači šta? Nema nedostatka nikakvog. Ništa. Mahana ne postoji. La yaqbalu illa tayyib. Pa onaj koji je, kaže, savršen, koji je takvih osobina i svojstava, la yaqbalu illa tayyib, ne prima osim djelo, kaže, koje bude se učinilo da bude što? Savršenije, odnosno iskrenije. U ime njega da se uradi.
Ako ima primjese, la jakbel, neće primiti. Zašto? Jer je on savršen. Ne može savršen da prima i prihvata ono što nije savršeno. Kako? Uradiš djelo radi nečega, Allah ne prima. Jer je onda onaj koji je taj prefinjen. Kako da primi ono što nije prefinjeno? Što je krnjavo? Što je radi nečega? Ne radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim kaže وَأَمَرَ الْمُؤْمِنِينَ بِمَا أَمَرَ بِهِ الْمُرْسَلِينَ, pa je kaže naredio vjernicima isto ono što je naredio i poslanicima. Nema razlike, braćo. Nego kaže, ovo je naređeno poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, njegovoj porodici, njegovim ženama, a mi nismo u tome. Ko što danas, braćo, se pojavljuju sve više i više glasovi, naravno, opet kaže vam u arapskom svijetu, od onih koji su završili islamske studije, braćo. Jesu Allah ilavi. Gdje oni kažu, između ostaloga, sad je to sve popularnije i popularnije, kažu, hijabul mar'a, kaže, pokrivanje žene je, kaže, bilo naređeno samo ženama, kaže, Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ne ostalim, kaže, ženama, samo, kaže, njima. Ovaj hadis odmah to šta pobija. Zašto? Zato što kaže ovdje, između ostaloga, kaže, zaista je, kaže, Allah naredio vjernicima ono što je naredio i poslanicima koji su poslati. Naređeno poslaniku da se njegove supruge pokriju i ostale vjernice to moraju da čine. Ne ulazimo sad u tu tematiku. Samo ovaj hadis pobija ono što je navodi. Vokal, pa je, kaže, rekao, ja ejuher rusul, kulu min tajjibati va'melu saliha inni bima ta'melu na'lim, kaže, o poslanici, kaže, jedite samo ono što je halal, što je ono kako treba, što je zdravo, što je dobro. Kulu min tajjibati, ovdje kad se kaže, između ostaloga, braćo, ova izraz kad dolazi, jedite, braćo, ovdje sve ulazi, pijte, oblačite, trošite, kupujte. Jer se uvijek kroz ekl, kroz hranu, kad se spominje, sve ulazi u to. Odnosno, neka život vaš bude, znači, zasnovan na halalu, nikako na haramu. Va'melu saliha! I radite, kaže, dobra djela. Pa se vam govori poslanicima, vjerovjesnicima. Njima naređuje ovo. Inni bima ta'meluna alim. Ja zaista, kaže, znam sve ono što vi radite. Nadzor poslanicima, nadzor vjerovjesnicima. Vakal, a zatim kaže, ja juhe ladhina amenu kulu min tajjibati ma razaknakum vaškuru lillahi in kuntum i jahu ta'budun. Sad dolazi dole, ovdje stalo znači mima razaknakum. Kaže, o vi koji vjerujete, jedite, kaže, samo ono što je kako treba, halal i dozvoljno i zdravo, od onoga što smo, kaže, vas obskrbili. Thumme zekere rađul. Zatim je, kaže, spomenuo čovjeka, rađule. Eš'athe, agubara, brunjav, začupan, prašnjav. To, kaže, jutilu sefer, koji, kaže, je mnogo putovao, mnogo putovao. Yamuddu yadayhi ila as-sama'i, kaže, kako takav diže, kaže, ruke u nebo. Ya Rabbi, ya Rabbi, govori, gospodaru moj, gospodaru moj. Traži od Allaha dželle šanu. Vidite, braćo, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovdje spominje čovjeka koji je na dugom putu. Zašto ovo spominje? Dova putnika, jel se odbija ili se ne odbija? Dova putnika, između ostalog, se ne odbija. Pa spominje brunjavost njegovu, prašina u kosi na njegovom tijelu, iznemogu. Što sve ukazuje da doba takvog će da budeš, šta? Ukabuljena, primljena. Kaže, kako diže ruke, kaže, prema nebu ili ne, i govori, gospodaru moj, gospodaru moj. Zatim kaže Allah poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, mat'amuhu haramun,
وَمَشْرَبَهُ حَرَامٌ وَمَلْبَسَهُ حَرَامٌ وَغُزِيَ بِالْحَرَامِ. Zatim spominje njegovo stanje, što niko ne zna, mi ga vidimo prašnjavog, brunjavog, diže ruke i kaže, ja Allah, ja Allah. A kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, njegova hrana je haram. Ono što jede je haram. Ono što kaže pije je haram i ono što oblači je haram. I on je, kaže, od malih nogu odrastao u haramu. Kod svojih roditelja, dakle, odgojen kroz mlijeko, kroz hranu, u haramu. فَأَنَّا يُسْتَجَبُ لِذَلِكَ. Pa kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako da se, kaže, takvome Allah odazove. Zato imate sada ovdje, znači šta? Uzroke kada dova ne biva primljena. Uzroke kada dova ne biva primljena. Naređuje Allah dželešanuhu vjerovjesnicima i naređuje vjernicima kako da žive, uskade svoj život. Kroz ovaj hadis gore, ajete koji su citirani u hadisu. Kako da svoj život uskladiš i kako da živiš tim životom. I zatim spominjeti onoga koji je najpreći da mu se Allah odazove, ali mu se Allah ne odazove. I onda Allah, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, spominje uzroke zbog čega se Allah dželešanuhu neće tako odazvati. Braćo, jedan od tih tegobnih stanja ummeta jeste, kaže Allah dželešanuhu, ja ejuhallazine amenu la yaskhar qawmun min qawmin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhun. Kaže Allah dželešanu, o vi koji vjerujete, nemoj slučajno da se neko izruguje sa nekim od muslimana. Podsmijava se. Nemoj slučajno da se neko od muslimana sa drugim muslimanom izruguje i uzima ga za podsmije. I njegovo stanje priča među ljudima. I ljudi se smiju. Mediji to danas rade sa vjernicima, braćo, ne samo ovdje, i u arapskom svijetu. Ja se, braćo, sjećam jednog od šejhova, da mi sjetim sad, Šaban, uglavnom, Egipćanin. Sjećam, inša Allah. Njega je Vali Braši pozvao da bude jednom, da gostuje kod njega u jednoj emisiji. Vail ova jeste, braćo, poznati egiptovski medijski radnik, ako mogu tako. Medijska ličnost, najpopularnija. Njegove emisije tu, svi gledaju. Ovaj Vail se je izrugivao s ovim šejhom. On je doktor, onaj, na Azharu bio. Naravno, sa bradom, sa odjećom. Čovjek koji brani sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme. On ga je doveo tu u studio da se sa njim ismijava, da ga od njega napravi maskotu. On je došao sa torbom u studiju. Čovjek došao sa torbom u studiju. Pita ga ovaj, šta ti je tu, kaže, torba? Šta ti je unutra? Moja, kaže, stvari. Zašto? Kaže, jer nakon, kaže, ove emisije ja ću biti, kaže, u zatvoru. I zaista otišao u zatvor. On je dovio, između ostaloga, to je bio ismijavanje sa njim. Tu su bili još neki, uključivali se telefonom, sve pripremljeno, da od njega napravi maskotu. Dovio je, braće, protiv njega. Uživo tu, pred njim, dovio protiv njega. Prošlo je nekoliko godina. Prošle godine crku. I to je bio bolestan, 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 bolestan. Kupovali su lijek na čitavom medunjalu, to ga izliječe. Bogata medijska ličnost, država staje iza njega. Nije mu bilo spasa. Pa su govorili šta? Stigla ga, kaže, dova. Šaban je ovaj, sam ne znam kako ime. Stigla je, kaže, njegova dova. Doveo ga da napravi maskotu od njega, što se kaže, pa je dovio protiv njega, pa ga dova između ostaloga pogodila. Pa je nazor, što se kaže,
otišao Allahu Đelešanu. Znači, neka se kaže, niko od vas vjernika ne ismijava sa drugim vjernicima. Niti se kaže, žene ismijavaju sa drugim ženama. Jer kaže, možda ili većina slučajeva da su ti sa kojim se vi ismijavate bolji od njih, ni bolji od vas. I one žene sa koje se ismijavaju sa drugim ženama, vjernicama, bolji od njih. Hayrun minhunne. Dobro. Bilježi ima Muslim u svome sahihu od Ebu Hurere da kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam: Rubbe eš'athe medfu'in bile bvabi. Kaže, koliko je ljudi koji na sebi imaju odjeću koja je prašnjava, koja je, nisi sređen. Oni sad žele da ti dođeš sa kravatom, sa odijelom, sa cipelama, sa njihovim predispozicijama. Ako dođeš ovako odjeven ili dođeš sa bradom, nisi poželjan. Zatim kaže, koliko onih koji nisu odjeveni da se zadivljuje za njima, nego imaju na sebi odjeću jeftinu. Koji se kaže, tjeraju sa vrata kad dolaze. Ako dođe neko s kravatom i parkirao je tamo BMW-a, bujrum, institucija vrata mu otvara. Institucija. A ako dođeš poput mene, kaže, reci da me nema. Ne primamo takve. U ovoj instituciji takvi, ako dođu, brzo sa njima završimo. Ali kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada bi se takvi, ovako ću ja to sada prevedem. Pošto u komentaru ovog hadita kod imama Muslima postoje dvije vrste tumačenja samog hadisa, uzet ćemo ovaj drugi. Kaže, a kada bi takvi Allahu Đelešanuhu dovili, le ebarrahu, Allah Đelešanu, kaže, njima bi dovu udovolio i odazvao se. Do čim? Takav nije poželjan. Nepoželjan onaj koji se pridržava, recimo, vjere kako treba. Naravno sada, vi ćete naći, subhanallah iladim, kako kažu, i kaže, poštuj druge, bit ćeš poštovan u društvu. Nemoj se čudit, kaže, ako nisi poštovan, zašto nisi poštovan? Jer ti druge ne poštuješ. Odakle ovo pravilo? Odakle ovo pravilo? Mi kažemo odmah, budi od onih koji praktikuju Allahovu knjigu i sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa ćemo da vidimo hoće li te društvo ovo koje neće vjeri poštovati ili neće. Jer ovo društvo poštuje samo one koji su slični njima. Dočim ako dolaziš sa Allahovom knjigom i sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve selleme, takvi su, vrata se prema takvima zatvaraju. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ودك مستطيع نستطيع إن شاء الله ونشم سريع شم دروجين أقول ما نكو دا بيتا ودرجين وبيتا نعم